Knez Lazar je rođen oko 1329. godine u plemićkoj srpskoj porodici. Došao je na vlast nakon što je smrt cara Dušana razbila srpsko carstvo. Lazar je ujedinio srpske gospodare protiv nadirućeg Osmanskog carstva sa juga. Oženio se Milicom, učvrstivši saveze i izgradivši moćnu srpsku državu. Do 1389. godine sultan Murat je poveo ogromnu osmansku vojsku na srpske zemlje. Lazar je okupio srpske, bosanske i druge hrišćanske saveznike za posljednju bitku. Kosovska bitka je počela u zoru 15. juna 1389. godine. I knez Lazar i sultan Murat su poginuli u žestokim borbama. Lazar je proglašen za mučenika i svetitelja od strane Srpske pravoslavne crkve. Danas, knez Lazar simbolizuje srpsku žrtvu i večnu borbu za slobodu.